Članovi studentske pozorišne trupe iz Foče, studenti medicinskog fakulteta u Foči, osim što su za buduću profesiju odabrali human poziv, veoma rado učestvuju u svim humanitarnim akcijama, izvode predstave u humanitarne svrhe. U kulturnom centru Pale odigrali su predstavu Ožalošćena porodica za liječenja Miloša Božovića iz Istočne Iliđe. Predsjednik studentske pozorišne trupe iz Foče, Mirjana Radović, u predstavi igra i ulogu Farke, a pitali smo je i koliko je bilo zahtjevno adaptirati i režirati predstavu djelo najvećeg srpskog komediografa Branislave Nušića. Ne toliko zahtjevno. Zahtjevno je u smislu što ima dosta uloga, pa nam je potrebno da radimo koordinisano zato što nas ima mnogo, imamo mnogo obaveza, ali komad je i dalje aktuelan, iako iz 1935. godine. Tematika je u suštini ista, možda se promijenile neke vremenske odrednice, ali u suštini priča ostaje ista. Mi dalje problematiku s kojom sreću naši likovi imamo i u našim životima i u našoj neposrednoj okolini, tako da je s tog aspekta bilo jako interesantno. Vladimir Tešan, student četvrte godine stomatologije Medicinskog fakulteta u Foči, u predstavi Ožalošćena porodica glumi glavni lik. Ja igram glavni lik Agatona Simića, starog sredskog načelnika, školovanog prevaranta koji je došao tu da pokupi svo nasljedstvo samo za sebe i da se ostale pošalje kući. Ta predstava je u stvari pouka da vremena se možda mijenja, ali ljudi ostaju isti. Uvijek će ostati zavidni, uvijek će ostati zajedljivi, uvijek će se boriti samo za sebe. I porodica postoji samo onda dok se ništa ne dijeli među njima. Student stomatologije Medicinskog fakulteta u Foči Teodora Lopatić u predstavi Ožalošćena porodica tumači lik vide. Glumcima studentske pozorišne trupe iz Foče, kaže Teodora, mnogo znači to što mogu da daju svoj doprinos u humanitarnim aktivnostima. Prije svega mi smo svi izabrali jedan humanitarni poziv da pomažemo ljudima, odnosno medicinu i stomatologiju, tako da nam i takako znači. Izvođenje predstave je Ožalošćena porodica s ciljem prikupljanja sredstava za nastavak liječenja Miloša Božovića na Palama su organizovali Kulturno-sportski centar Pale u saradnji sa Studentskim parlamentom Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Unijom studenata Republike Srpske. Ovo je još jedna u nizu akcija koje je Kulturno-sportski centar organizovao za pomoć u liječenju Miloša Božovića, navela je direktor Kulturno-sportskog centra Pale Slavka Brezo. Nadam se da ćemo večeras još jednom pokazati kako smo humani i da ćemo dati svoj prilog za liječenje dječaka. Predsjednik studentskog parlamenta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Milan Savić naveo je da su u prethodnom periodu realizovali više humanitarnih akcija za pomoć u liječenju Miloša Božovića. U proteklom periodu smo prikupili oko 3500 konvertibilnih maraka i taj novac smo platili na račun porodice Miloša Božovića. Načelnik opštine Pale Boško Jugović ocijenio je da je veoma značajno što se studenti uključuju u humanitarne aktivnosti i pohvalio studente Medicinskog fakulteta iz Foče koji su obezbijedili da paljanska publika uživa u predstavi. Humanost nikad dosta u današnje vrijeme i zaista je potrebno na sve strane biti i bitan je odziv. I to građani Pala znaju da osjete i zajedno sa studentskim pozorištem večeras imat ćemo prije svega šta da vidimo, a imamo šta da i učinimo i pomognemo u daljem liječenju malog Božovića. Mladi golman juniorske ekipe fudbalskog kluba Slavija Miloš Božović iz Istočne Iliđe na utakmici 2014. godine doživio je tešku povredu glave i neophodan mu je nastavak liječenja u Rusiji, za što je potrebno prikupiti oko 250.000 maraka.